Voskrese. Voskrese. Tim rečima, braćo i sestre, anđeli su javili radosnu vest ženama mironoscama i tu reč mi ponavljamo i pozdravljamo se tako 40 dana od Vaskrsenja do Spasovdana. Danas čestitam slavu našim dragim sestrama koje ne žele truda i vremena da svake godine dođu sa Kosova da zajedno ovde proslavimo svete mironosice i da se zajednički Bogu pomolimo. Danas je pored velikog slavlja Hirotonije Vladike Nikolaja i ovo naša takođe izvor velike naše radosti. Neka bi dao Bog još mnogo, mnogo godina da dočekujemo i da pronosimo ovaj blagočesti običaj u sledeća i naredna i mlađa pokoljenja. Da se to nikada ne ugasi u našem narodu, nego da traje dok je sveta i veka. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Dragi mi bratu Hristu, Vladiko Nikolaje, danas je praznik pedesetnice. Danas je Duh Sveti sišao u ovome hramu na tvoje prosveštenstvo, kao što je nekada sišao na svete učenike i apostole Gospoda Hrista. Dolazak Svetoga Duha na apostolu vidovnih jezika jeste rođendan crkve Božije, jeste ukrepljenje onih plašivih ribara galilejskih koji su i posle vaskrsenja Gospoda Hrista, iako su uverili u njega, krili se od Jevreja i njihovog gnjeva. A Gospod im je obećao pred svoje slavno vaznesenje, sedite u Jerusalimu dok se ne obučete u silu svi sine. I u 50. dan posle vaskrsenja, a u 10. dan posle vaznesenja, desilo se to, ispunilo se to obećanje koje je Gospod svojim učenicima uputio. Sišao je Duh Sveti na njih, sišla je ta sila svi sine na njih i oni su postali neustrašivi borci i propovednici. Čega? Vaskrsloga Gospoda Hrista, propovednici života večnoga, propovednici Evanđelja Hristovoga, propovednici svega onoga što je Gospod doneo na zemlju sa neba i predao ljudima u crkvi svojoj. Taj događaj ponavlja se na svakoj hirotoniji episkopa. On se i danas ponovio ovde u ome Božjem hramu i blagodat Duha Svetoga, sila svi sine, siše na tvoju prepodobnost i poprizvala te na veliki posao, na žetvu Gospodnju, jer je žetve mnogo, a poslanika malo. Malo je danas oni koji istinu propovedaju, koji idu istinskim putem, koji sleduju svete apostole, svete oce bogonosne, svetog oca našeg Savu Srpskoga, a mnogo je oni koji traže neke stramputice i idu njima. Zato je Duh Sveti danas prizvao tebe da budeš propovednik Vaskrsenja Hristovoga i propovednik prave evanđelske vere, pravoslavne, neokrnjene, neiskvarene, nepomućene, nego onakve kako su nam predali sveti apostoli i sveti bogonosni oci. Neka Gospod ukrepi tvoje telesne i fizičke snage za taj veliki krst koji si danas uzeo na svoja pleća. Da ga nosiš dostojno i da se, kada završi svoje tečenje u ovom svetu, primiš dostojnu nagradu od pastire načelnika Gospoda Hrista, koji neka bude milosti i neka bude s tobom u sve dane života tvoga. Amin. Amin.